Skupština grada Zvornika usvojila je danas budžet za 2021. godinu u iznosu od 35,6 miliona maraka. Prema instrukcijama Ministarstva finansija u Vladi Republike Srpske, budžet grada Zvornik ove godine će biti oko 35 miliona i 600 hiljada maraka. Lokalna vlast poručuje da će morati domaćinski poslovati kako bi bilo dovoljno sredstava za sve. Što se tiče infrastrukturnih projekata, evo, isto gradonačelnik je pomenuo, tu su neka sredstva su obezbijeđena iz vlastitih sredstava, većina je iz kreditnih sredstava, odnosno za ove kapitalne investicije. Investicije će biti nastavljene u skladu sa ugovorima i u skladu sa planiranim sredstvima. Što se tiče javnih ustanova, nismo tu skidali neka značajnija sredstva ni sa jedne javne ustanove. Sredstva koja su njima predviđena, uglavnom su im potreba za normalno funkcionisanje. Zoran Stevanović, gradonačelnik Zvornika, kaže da će biti dovoljno novca za planirane projekte. Mogli ste primijetiti da će ići i izgradnja zgrade gradske uprave, da će se početi sa izgradnjom aneksa na sadašnju zgradu suda, kako bismo u idućoj godini konačno dobili ovdje te institucije koje nam sa statusom grada pripadaju, a to su okružni sud, okružni privredni sud, tužilaštvo i pravobranilaštvo. Budžet grada usvojen je sa 27 glasova za i 3 protiv. Ujedinjena Srpska uložila je 24 amandmana, ali nijedan nije usvojen. Sve što je gradonačelnik predložio za sebe i za svoje javna preduzeća, ja bi to samo obrnuto uradio i dao ta sredstva građanima i uputio na ulaganje u grad i sela. Zvornički odbornici su usvojili i odluku o utvrđivanju kriterijuma kategorizacije sportova sportskih grana, uslova za finansiranje sporta i raspodjele sredstava sportskim organizacijama grada Zvornik za ovu godinu.